Bosna i Hercegovina, zemlja na granici istoka i zapada, oduvijek je budila interes imperijalnih sila. Mnoga su nas carstva osvajala, ostavljajući za sobom tragove svojih tradicija i kultura. Različitost smo prigrlili i utkali u vlastiti identitet. Kao i u većini evropskih zemalja, povijest visokog obrazovanja u Bosni i Hercegovini počinje u srednjem vijeku, formiranjem prvih ustanova koje imaju za cilj prikupljanje i prenošenje znanja. Za vrijeme vladavine Osmanskog carstva, 1537. godine, svoja vrata otvara Gazi Husrebegova medresa i nastavlja u kontinuitetu postojati sve do danas, slijedeći upute svog osnivača da nastavne programe prilagodi potrebama vremena i prostora u kojem bude djelovala. O razvoju visokoškolskog obrazovanja svjedoče i visoke teološke škole koje osnivaju Katolička i Pravoslavna crkva, kao i Franjevački samostan i pravoslavni manastiri diljem Bosne i Hercegovine. Za vrijeme austrougarske okupacije Bosne i Hercegovine bilo je više pokušaja osnivanja univerziteta u Sarajevu, ali nijedan nije uspješno realiziran. Ipak, kolijevku nauke možemo naći u nekim odjeljenjima Zemaljskog muzeja, osnovanog 1888. godine, na temelju čijih dostignuća su se razvile sve prirodne, društvene, humanističke, medicinske i tehničke nauke današnjeg univerziteta. Početkom Prvog svjetskog rata i nestankom Austro-Ugarskog carstva, obećanje da će Bosna i Hercegovina konačno dobiti svoj univerzitet ostaje neispunjeno. U periodu između dva svjetska rata nepravedno je zapostavljeno obrazovanje bosansko-hercegovačkog stanovništva. Uprkos tome, ideja o potrebi za univerzitetom ne jenjava. Već 40. godina formiraju se prve organizacione jedinice, tada još uvijek nepostojećeg univerziteta. Osnivaju se poljoprivredni, šumarski i medicinski fakultet. Univerzitet u Sarajevu najzad se osniva 1949. godine. U novooformljenoj Narodnoj Republici Bosni i Hercegovini 2. decembra u gradskoj vijećnici održava se prva univerzitetska skupština i za prvog rektora univerziteta u Sarajevu imenuje doktora Vasu Butozana. Prvo moderno univerzitetsko učilište u Bosni i Hercegovini, utemeljeno u prvim posljeratnim godinama nakon Drugog svjetskog rata, predstavljalo je svojevrsnu prijelomnicu u napuštanju dugovremene stagnacije i zapuštenosti, te otvaranje perspektiva za brži društveno-ekonomski i općekulturni razvoj. Ideja vodilja, često isticana na sjednicama Zavnobiha svega nekoliko godina prije osnivanja univerziteta, glasila je: samo obrazovani ljudi su slobodni ljudi, koji mogu slobodno da odlučuju o svojoj budućnosti. 70. godina 20. vijeka naši studenti i profesori ne grade više samo svoju zemlju, već i druge zemlje diljem svijeta. Izrastanje velikih kompanija u periodu između početka 60. i kraja 80. godina ne bi bilo moguće bez školovanog kadra koji je diplomirao na univerzitetu u Sarajevu. Univerzitet je prenosio nova znanja i stvorio osnovu za privrednu, ekonomsku i kulturnu nadogradnju cjelokupnog društva i time postao jedan od najvažnijih pokretača i nositelja progresa. U 1968. godine naši studenti, zajedno sa studentima drugih univerziteta diljem svijeta, dižu glas za socijalnu državu, slobodu i pravdu. I danas dijelimo uvjerenje da je obrazovanje prije svega osnovno ljudsko pravo, a ne privilegija, te da društvo treba graditi na slobodi, pravičnosti i otvorenosti. Univerzitetsko sportsko društvo Bosna razvijalo je više sportskih disciplina, a najznačajniji uspjeh postiže košarkaški klub. 1979. godine naši studenti postaju prvaci Evrope. Nekoliko godina kasnije, 1984. dodijeljena nam je organizacija 14. zimskih olimpijskih igara. Naravno da su bile najbolje organizirane do tada. U manifestaciji otvaranja volonterski je učestvovalo oko 1000 naših tadašnjih studenata. 70 godina nije malo,
Uzmijete li u obzir da smo opet morali braniti, graditi i obnavljati zemlju? Raspadom Jugoslavije počinje agresija na Bosnu i Hercegovinu. Naši studenti i profesori stavljaju se u odbranu svoje zemlje, a mnogi su dali i živote za našu slobodu. Među prvim civilnim žrtvama u Sarajevu bila je naša studentica medicine Suada Dilberović i sugrađanka Olga Sučić, koje su protestirale protiv rata, glasno pozivajući na mir. 9 nastavnika, 5 saradnika, 73 člana van nastavnog osoblja i 143 studenta ubijeno je tokom najduže opsade jednog grada u modernoj historiji. Ali ni tada ne prestajemo raditi. Ne samo da smo organizirali nastavu, već svoju odlučnost da se pruži otpor destrukciji života pokazujemo i osnivanjem dvaju novih visokoškolskih ustanova te pokretanjem nekoliko postdiplomskih studija. U našoj borbi stekli smo i nove prijatelje. Juan Antonio Samaran, Susan Zontag, Annie Libovic, Bruce Dickinson, Stephen Hawking i mnogi drugi pružali su nam podršku. Za vrijeme četverogodišnje opsade u Sarajevu su održana 3102 kulturna i umjetnička događaja. Za nas je cijeli ovaj grad jedan veliki kampus. Zaljubljeni u njega, duboko odani zemlji u kojoj živimo, ponosni što smo njegov dio, isprepleteni. Jedni druge oblikujemo. A tu ljubav s nama su dijelili i dijele i Nobelovci Camilo José Cela, Vladimir Prelog i Ivo Andrić, ujedno i prvi počasni doktor Univerziteta u Sarajevu. Književnici Meša Selimović i Rodoljub Čolaković, profesori i humanisti Bernard Henri Lévy i Simon Wiesenthal, te Oskarovac Dani Stanović, počasni su doktori našeg univerziteta, ali i počasni građani Sarajeva. Sačuvali smo vlastiti identitet i bogato kulturno nasljeđe. Spasili Hagadu. 1942. učinio je to Derviš Korkut, a 1992. naš profesor Enver Imamović. Pod opsadom su naši umjetnici, bivši studenti Univerziteta u Sarajevu, osnovali prestižni filmski festival, a nakon rata oformili najznačajniju zbirku dijela savremene umjetnosti u ovom dijelu Europe, te obnovili pozorišni festival MES. Univerzitet ponovo gradi i obnavlja zemlju, sada mnogo jači. Nastavni, naučno-istraživački i umjetničko-istraživački rad izvodi se na Univerzitetu u Sarajevu u okviru 25 fakulteta i akademija, 5 naučno-istraživačkih instituta, jedne pridružene članice te velikog broja fakultetskih instituta, centara i laboratorija. Naša multiperspektivnost i težnja za inovacijom omogućava nam razvoj u inovativnim tehnologijama i kreativnim industrijama. O našim težnjama najbolje govore naši uspjesi i slika koju šaljemo u svijet na naučnom, kulturnom i umjetničkom polju. U daljnjem slijedu obnove i jačanja visokog obrazovanja, Bosna i Hercegovina potpisuje Bolonjsku deklaraciju u septembru 2003. godine, izražavajući na taj način svoju spremnost u pogledu priključivanja ranije započetom procesu izgradnje harmoniziranog evropskog prostora visokog obrazovanja. Univerzitet u Sarajevu danas nudi 236 studijskih programa prvog ciklusa, 185 studijskih programa drugog ciklusa, 4 integrirana studijska programa te 93 programa trećeg ciklusa. Od ovog broja 10 ih se izvodi na engleskom jeziku, 2 na prvom ciklusu, 7 na drugom ciklusu te 1 integrirani studijski program. Univerzitet teži da se u svakom pogledu pridruži modernim evropskim univerzitetima te da aktivno sudjeluje u izgradnji zajedničkog akademskog prostora Europe. U tom smislu se odvija njegova aktuelna reorganizacija kako bi zaživio kao integrirani univerzitet. Od osnivanja pa do danas diplomiralo je 175.850 studenata, magistrirao 6.681 student, a doktoriralo 3.713 studenata. To je naša snaga i snaga našega grada.
Univerzitet u Sarajevu je i danas mjesto susreta studenata i profesora iz cijelog regiona. Pokretač ekonomskog, kulturnog i intelektualnog života grada i države. Mjesto iz kojeg dolaze ideje koje otvaraju nove perspektive i puteve za razvoj cjelokupnog bosansko-hercegovačkog društva. 70 godina nije malo, ali ispred nas je dug put koji smo odlučni preći zajedno. Korak po korak.